Današnji prijem je organizovan sa ciljem da se politički subjekti dogovore u kojem smjeru bi trebala da se razvija njihova saradnja koja bi prvenstveno bila na dobrobit svih sugrađana i ujedno iskoristiti današnji susret za osvrt na dosadašnja politička previranja po kojima će svakako ova 2016. izborna godina ostati upamćena. Mi imamo ovdje političkih subjekata koji su podjednako učešće imaju u vlasti i republičkoj i lokalnoj. Imamo stranke koje imaju učešće u vlasti u parlamentu Bosne i Hercegovine, u vladi Republike Srpske, tako da to može da bude i prednost i vrlina i mana, ali mi treba da se dogovorimo da to iskoristimo kao prednost našeg rada, da nam podjednako pomognu i stranke koje su vlasti na republičkom nivou kao i stranke koje su na nivou Bosne i Hercegovine. Ovo je već tradicionalni prijem koji svake godine okuplja predstavnike kako vladajuće koalicije, tako i predstavnike iz redova opozicije. Dobra je prilika za razmjenu mišljenja i ujedno pronalaženje načina kako poboljšati život u Semberiji, kada je već svima poznato da su budžeti prilično prazni, dok je sve teže doći do finansijskih sredstava, bez kojih se ne može zamisliti ni jedna realizacija zadatih planova. Jednim zajedničkim radom, naporima sa svih nivoa vlasti, dakle nivoa vijeća ministara Bosne i Hercegovine, vlade Republike Srpske, dakle i lokalne vlasti, zasigurno možemo uraditi ono što smo i zacrtali kao naše prioritete u narednom periodu. Svi predstavnici političkih partija koji su danas prisustvovali prijemu u gradskoj upravi, a koji učestvuju u kreiranju političkog života grada Bijeljine, saglasni su da samo obostranom saradnjom možemo da realizujemo planirane projekte koji će značajno doprinijeti boljem i kvalitetnijem životu svih građana Bijeljine.